Odradit ćemo par zadataka kao pripremu za četvrti pismeni zadatak. U prvom zadatku treba da rišemo jednačin x podijeljeno sa minus 5 trećina minus 1,4 petine da je jednako minus 5. Prvo što ćemo mi da uradimo jeste da ovo minus 1,4 petine prebacimo na desnu stranu i promijenit će samo znak. Dobit ćemo da je x podijeljeno sa minus 5 trećina jednako minus 5. Ispod prstice se podrazumijeva jedinica i onda će ovo biti sad plus kad pređe na drugu stranu. 1,4 petine pretvorimo u nepravi razlomak, bit će 5 put 1 je 5 i plus 4 to je 9 petina. Treba nam n za s za 1 i 5, to je 5, tako da će to biti x podijeljeno sa minus 5 trećina, da je jednako minus 25 petina plus 9 petina. Dobijamo da je x podijeljeno sa minus 5 trećina jednako minus 16 petina. Minus 25 plus 9. Ovdje je sad nepoznat djeljenik, tako da sad samo treba da pomnožimo puta minus 5 trećina i dobit ćemo da je x jednako minus 16 petina i puta minus 5 trećina. Minus i minus naravno daće plus. 5 i 5 će se skratiti, dobit ćemo da je konačno rješenje samo jednako 16 trećina, odnosno to je 5 cijelih, 5 puta 3 je 15, fali još samo jedna trećina, znači 5 cijelih jedna trećina. U zadatku pod B imamo 11 petina podijeljeno sa čitavom ovom zagradom da je jednako 3 petina. Ovdje mi je sad nepoznat, znači čitava ova zagrada je nepoznata jer ne mogu ništa da sredim jer je x unutar te zagrade, to je nepoznat djelilac. Nepoznati djelilac, odnosno 1 trećina puta x minus 5 četvrtina, dobijamo tako što djeljenik, odnosno 11 petnaestina, podijelimo sa količnikom, a to je 3 petina. Dobit ćemo da je 1 trećina x minus 5 četvrtina jednako 11 petnaestina i onda puta 5 trećina. 5 je 15, mogu da skratim, ovdje 1, ovdje je 3. I dobit ćemo sad da je konačno 1 trećina x minus 5 četvrtina jednako 11 puta 1 je 11, 3 puta 3 je 9. Prebacit ćemo 5 četvrtina na drugu stranu, promijenit će znak. Dobit ćemo da je 1 trećina x jednako 11 devetina i bit će plus 5 četvrtina. Naći ćemo NZS za 9 i 4, a to je 36. Tako da nam je ovdje 1 trećina puta x, da je jednako 36, prošli smo sa 4, pa će biti 44 kroz 36, plus ovdje smo proširili sa 9, tako da će ovdje biti 45 kroz 36. Znači 1 trećina puta x je jednako 89 kroz 36. Samo x je 89 kroz 36 podijeljeno sa jednom trećinom, dobijamo da je x jednako 89 kroz 36 i puta 3 kroz 1. Kratit ću 3 i 36, ovdje 1, ovdje 12, dobijam da je konačno jednako 89, 12, odnosno to će biti 7 cijelih, 7 puta 12 je 84, fale još 5, 12. To je rješenje zadatka pod B. U zadatku pod C imamo proizvod dvije zagrade, da je jednak nula. Kad god imate, na primjer, dva broja, na primjer a puta b da je jednako nula, taj proizvod je jednak nuli ukoliko je ili a jednako nula, ili b jednako nula. Analogno radite i ovaj zadatak. Imate dvije zagrade, s tim što ova prva zagrada je, na primjer, a, druga zagrada je b. Kad će proizvod te dvije zagrade da bude jednak nuli? Ako je prva zagrada jednaka nuli, znači 1,1 trećina puta x minus 1 da je jednako 0. Ili, kad je druga zagrada, 2 minus 2,1 polovina puta x jednako. Prebacit ćemo minus 1 na desnu stranu. Ovo je sad samo 4 trećine puta x da je jednako 1. Nepoznati činilac, sad ćemo dobiti samo kad 1 podijelimo sa 4 trećine, odnosno x je jednako 1 puta 3 četvrtine, dobit ćemo da je konačno x jednako 3 četvrtine. Kad smo našli koliko je x,
Vratimo se sad ovdje 2 minus 2 cijela jedna polovina, sad ćemo dvojku da prebacimo na drugu stranu. Ovo će biti minus 5 polovina puta x, da je jednako minus 2. Opet je nepoznati činilac, tako da opet dobijamo da x je jednako minus 2, podijeljeno sa minus 5 polovina, odnosno x je jednako minus 2 kroz 1 puta minus 2 petine. Minus i minus znači plus, 2 puta 2 je 4, 1 puta 5 je 5. Tako da imamo dva rješenja u ovom zadatku. Jedno rješenje je 3 četvrtine, a drugo rješenje je 4 petine. U drugom zadatku treba da rišimo nejednačine i da predstavimo rješenje na brojevnoj pravoj. Imamo minus 3,8 puta 5x minus 0,6 da je manje od 0. Zagradu nikako ne mogu da sredim i onda tu zagradu da kažemo da posmatramo kao neko veliko x. Odnosno, to će biti nepoznati činilac, ali nama je cilj da se oslobodimo ovoga puta minus 3,8. Znači, treba da podijelimo sa minus 3,8. Ali, šta se dešava? Kad dijelimo sa negativnim brojem, mijenja se znak, tako da neće više biti manje, nego će biti veće. A nula podijeljeno sa minus 3,8 je svakako 0. Sada je već lako jer mogu minus 0,6 da prebacim na drugu stranu. Dobit ćemo da je 5x veće od 0,6. I sad podijelimo sa 5, ne mijenja se ništa jer je pozitivan broj, tako da je to samo 0,6 podijeljeno sa 5. X je veće kad dijelimo 0,6 sa 5, to je 0, 0 puta 5 je 0, pustimo sad 6, dobit ćemo da je 5 u 6 može 1 put, 1 puta 5 je 5, 6 minus 5 je 1, spustimo 0. To je 2. Znači bit će samo da je x manje od 0,12. Predstavimo to na brojevnoj pravoj. 0,12 je broj između 0 i 1. Jer ovdje je 0,12. I trebaju mi brojevi koji su veći od 0,12. To će biti svi ovi brojevi desno i prazan kružić. Što se tiče zadatka pod B, ovdje prvo moramo da sredimo zagradu, odnosno primijenimo zakon distributivnosti, izmnožimo prvi sa prvim, pa prvi sa drugim. Ovdje prvo staje 7x minus 3 puta 2x. 3 puta 2 to je 6x. Zatim imamo minus 3 puta 7. Minus i plus daće minus, a 3 puta 7 je 21. Da je veći ili jednako 8. I sad isto ponovim, znači minus 2 pomnožim sa x, pa onda množim sa 1. Minus 2 puta x to je minus 2x, a minus 2 puta 1 minus i plus daće minus 2. Nepoznate na jednu, poznate na drugu stranu. Znači ovdje nam je 7x minus 6x ostalo na lijevoj strani. A ovo minus 2x kad pređe na lijevu, bit će plus 2x. Da je veći ili jednako, ovdje ostaje na desnoj 8 minus 2. I još minus 21 kad pređe na desnu, bit će plus 21. 7x minus 6x je x i plus 2x to je 3x je veći ili jednako 6 plus 21 to je 27. Što znači da je x veći ili jednako 21 podijeljeno sa 3, a to je 9. Ovdje negdje 0, a ovamo je 9, brojevi koji su veći ili jednaki od 9 će biti desno i bit će pun kružić jer uključuje to tačku. Imamo ovo 1. To nam je drugi zadatak gdje smo trebali da rišimo nejednačine. U trećem zadatku, jedan ugao romba je 99 stepeni, odredio ostale uglove romba. Crtat ćemo prvo romb. Romb ima sve jednake stranice, ali uglovi su alfa, beta, zatim opet alfa i ovdje beta. Sad, 99 stepeni je tu ugao taj, tako da je to na primjer beta jednako 99 stepeni. Mi znamo za romb, za paralelogram, da je alfa plus beta jednako 180 stepeni. Zamijenimo, alfa plus 99 stepeni jednako je 180. To znači da je samo alfa jednako 180 minus 90
9, što znači da je alfa jednako 81 stepen. I odredili smo i alfa i beta. Četvrtom zadatku, zbir dva ugla paralelograma je 250. Znači nacrtamo paralelogram ABCD. Ovdje je alfa, ovdje je beta, onda ovdje je opet alfa i ovdje beta. I kaže da je zbir dva ugla paralelograma 250. Ono što mi sigurno znamo jeste kad se beremo alfa i beta dobit ćemo 180. Znači da ne može nikako biti alfa plus beta 180, već mora biti zbir dva ista onda ugla, alfa i alfa ili beta i beta. Alfa je oštar ugao, tako da zbir dva oštra ugla ne može biti 250, već beta plus beta bi trebalo da bude jednako 250. To jest 2 beta je jednako 250. Pa je samo beta jednako kad 250 podijelimo sa 2, odnosno beta jednako 125 stepeni. Čim smo našli koliko je beta, sad je lako da nađemo koliko je alfa, jer alfa plus beta jednako 180, i onda nam je alfa plus 125 stepeni jednako 180, pa je samo alfa jednako 180 minus 125, a to je 55 stepeni. I dobili smo i koliko je alfa i koliko je beta. Peti zadatak, dijagonala AC pravougaonika ABCD. Znači prvo što ću ja da uradim jeste da nacrtam pravougaonik ABCD i imamo dijagonalu AC. Evo je dijagonala AC. Ima dužinu 18 cm. Znači ovo je 18 cm. Radi sa stranicom AB ugao CAB 30 stepeni, znači ovaj ugao ovdje je 30 stepeni, budući da je ovaj 90, ovaj onda mora biti 60 stepeni. Odredi dužine stranica ovog pravougaonika ako je njegov objem jednak 50. Znači mi znamo da je objem jednako 50 cm, a formula za objem je 2a plus 2b. 2a plus 2b će biti 50. Ovdje je stranica a. Ovdje je stranica B. Šta mi znamo za ovaj karakteristični trougao? Znači vidimo da je to trougao 30, 60, 90. Mi znamo samo da nam je zbir da je naspram ugla od 30 stepeni polovina hipotenuze. Naspram ugla od 30 nam je stranica B. Tako da će B da bude jednako pola od hipotenuze, a hipotenuza je 18. Hipotenuza ova najduža stranica, odnosno naspram pravog ugla. Znači B je onda jednako 18 polovina, odnosno B će biti 9 cm. Čim smo našli koliko B, sad je lako da nađemo koliko je A. Samo se vratimo ovdje. 2A plus 2 puta 9 je jednako 50, odnosno 2A plus 18. Da je jednako 50 cm, pa je samo 2 jednako 50 minus 18. Da vidimo da je 2a jednako 50 minus 18 je 32 cm. Samo a će biti kad 32 podijelimo sa 2, odnosno a je 16 cm. Znači dobili smo i koliko je dužina stranice b, i koliko je dužina stranice A. To jest, odredili smo dužinu stranica ovog pravougaonika. U šestom zadatku imamo jednakokraki trapez, znači to sad i da nacrtamo. Imamo dva jednaka kraka CT i naravno veća osnovica A, manja osnovica B. Oštar ugao je 60 stepeni, znači ovaj ugao ovdje je 60. Pustimo ovdje visinu, ovdje je pravougao, znači da ovaj ovdje mora biti 30, ovdje je visina h.
Dužina kraka je 20 cm, znači znamo da nam je C jednako 20 cm. A kolike su dužine osnovice, a njihov zbir je 100 cm. Znači znamo da kad saberemo osnovice, A plus B, dobit ćemo 100 cm. Ono što nas interesuje jeste ovaj trougao ovdje. I rekli smo da je naspram ugla od 30 stepeni, a to je ovaj ovdje dio, odnosno to je ovo x, naspram ugla od 30 stepeni je pola od hipotenuze. To znači da nam je x jednako c pola, a to je 20 kroz 2, to je 10. Čemu je jednako to x? Pogledajte, ovdje je također x, jel tako, ako bi postavili visinu. I kad posmatram, naprimjer, evo, ovo je prvougaonik ovdje, znači ovo je stranica B, to znači da je ova naravna stranica dolje također mora biti B. I ovo je isto B. I onda vidimo da se A sastoji od 2x i od B. Znači znamo da nam je A jednako 2x i plus B. Jer vidimo se to je od jednog x, od drugog x, i od stranice B. Šta to znači? Da nam je A jednako 2 puta x je 10 i plus B, odnosno da vidimo da je stranica A jednaka 20 plus B. Sluči da je A jednako 20 plus B, sad to što smo dobili uvrstimo ovdje. Znači samo umjesto A pišemo 20 plus B. Biće onda 20 plus b, plus prepišemo sad ovo b odavde, da je jednako 100. B plus b će biti 2b, da je jednako 100 minus 20. To znači da je 2b jednako 80, pa će samo b da bude 80 podijeljeno sa 2, to je 40. Čim smo našli da je stranica b 40, odnosno to je kraća osnovica, onda će duža osnovica da bude samo 20 plus b, odnosno a će da bude 20 plus 40, a to je 60 cm. I odredili smo i koliko je a i koliko je b. U sedmom zadatku date dužina osnovice jednakokrakog trapeza je 7 cm. Znači opet crtamo jednakokraki trapez. CC, ovdje je A, ovdje nam je B. Dužina osnovice je 7, a ugao na toj osnovici je 45. Znači znamo da je ovaj ugao ovdje 45 stepeni. Ako spustimo visinu, ovaj je 90, onda i ovaj ovdje mora biti 45. Čim je 45, 45, to znači da je ovaj narandžasti trougao ovdje jednakokraki i onda su mu jednaki kraci. Šta to konkretno znači? Ovo je jedan krak, to je visina h, a ovo je drugi krak, to je x, odavde do ovdje. I ta dva kraka moraju biti jednaka, znači h mora biti jednako sa x. Jer je 45, 45, znači imamo dva jednaka ugla na osnovici, pa samim tim su i dva jednaka kraka, jer je taj trougao jednako kraki. Nas interesuje kolika je visina tog trapeza, a x je k jednako x. Ako je srednja duž tog trapeza 6 cm, znači znamo da je srednja duž m jednaka 6 cm, srednju duž računamo kao a plus b kroz 2, to je jednako 6. To znači da nam je a plus b jednako 6 puta 2, to je 12 cm. Ali nama je već dato u zadatku da je dužina osnovice jednako kakvog trapeza 7 cm. Znači već znamo koliko je a. A je 7, da se samo zamijenimo. 7 plus b da je jednako 12. Onda će b da bude jednako 12 minus 7, a to je 5 cm. Odredili smo i koliko je a i koliko je b.
Sad, nas interesuje samo kolika je visina h. A h smo rekli da je jednako sa x. Kako dobijamo to x? X ćemo dobiti, znači vidimo ovdje, od čitave stranice a, treba da, ako je ovdje visina, treba da oduzmemo stranicu b. Jer vidimo da je odavde do ovdje b. I pošto imamo 2x, onda ćemo samo da podijelimo sa 2. Znači formula za x je kod jednakog kratkog trapeza a minus b kroz 2. Kod pravouglog trapeza će x da bude samo jednako a minus b. Bez ovoga kroz 2 jer neće imati 2. Pošto je sve dato, x će onda biti jednako a je 7 minus b je 5 kroz 2, odnosno x je jednako 2 kroz 2, pa nam je x jednako 1 cm. Ako je x jednako 1, onda je i h jednako 1 cm, a to je ono što se traže u znači dobili smo da je h jednako 1. U osmom zadatku imamo da su osnovice pravouglog trapeza, to je osnovice pravouglog trapeza se odnose kao 5 naprema 3. Crtamo pravougli trapez. A, B, C, D. Naravno, ovaj ugao ovdje je prav. Ovaj ugao ovdje je prav. I kaže nam da je kaže u zadatku da se odnose kao 5 naprema 3. Znači, A naprema B je jednako 5 naprema 3. To znači da nam je A jednako 5 puta neko K, a B je onda jednako 3 puta neko K. Data nam je srednja duž trapeza. Dato nam je da je m jednako 12, a m je jednako a plus b kroz 2, da je jednako 12. Za minimum mjesto a pišemo 5k, plus mjesto b pišemo 3k kroz 2 da je jednako 12, odnosno dobit ćemo da je 8k kroz 2 jednako 12. To znači da je 4k jednako 12, da ovdje slijedi onda da je k jednako 3. Čim smo našli koliko je k, sad je lako da nađemo koliko je a. 5 puta 3, to će biti 15 cm, a ovdje je 3 puta 3, to je 9 cm. Odredili smo koliko je a, koliko je b. Mi treba da odredimo obim tog trapeza, ako je kraći krak 6 cm, a kraći krak je ovaj krak d. Znači d je 6 cm, a ovaj duži krak ne znamo koliko. Opet ćemo da pustimo visinu, ovdje 6 cm, ovdje nam je pravi ugao, ovdje je ugao od 30 stepeni, onda ovaj ovdje mora biti 60, ovdje naravno x. I opet, naspram ugla od 30 stepeni je polovina hipotenuze. Znači, naspram ugla od 30 stepeni nam je stranica od 6 cm. Znači, 6 je jednako, pol od hipotenuze, znači to je c polovina. To znači da nam je c onda jednako 6 puta 2, a to je 12 cm. Čim smo našli c, sad znam lako da nađem koliko obim, jer to je samo a plus b plus c plus d. Znači da je obim jednako, a nam je 15, plus b je 9, plus c je 12 i plus d smo rekli da je 6. 15 plus 9 je 24, plus 12 plus 6, odnosno obim je jednako 30 i 12, to je 42. I odredili smo koliko je obim tog pravouglog trapeza. U devetom zadatku odredi uglove paralelograma ako se razlikuju za 30 stepeni. Znači opet nacrtamo paralelogram. Imamo naravno ugao alfa, ugao beta, opet ugao alfa, ugao beta.
Uglovi se razlikuju za 30. Što to znači da je, na primjer, beta za 30 veći od alfa, jer beta je tup, alfa je oštra ugao. Znači, čim se razlikuju za 30, to znači da je 1 za 30 veći od drugog. Ovdje sa slike, ali tako možemo zaključiti da je beta veći ugao, tako da je beta jednako alfa plus 30. A rekli smo kod paralelograma da je alfa plus beta jednako 180 stepeni. Zamijenimo. Alfa plus, umjesto beta pišemo alfa plus 30, da je jednako 180. Alfa plus alfa je 2 alfa, 30 prebacimo na drugu stranu, će biti 180 minus 30, to je 150 stepeni, pa je samo alfa jednako kad 150 stepeni podijelimo sa 2, a to je 75 stepeni. Čim smo našli ugao alfa, sad je beta lako da nađemo, jer beta će onda biti 75 plus 30, odnosno dobit ćemo da je beta jednako 105 stepeni. Odredili smo i koliko je ugao alfa, to je 75, i koliko je ugao beta, to je 105 stepeni. U desetom zadatku imamo dijagonal AC jednako krakog trapeza. Znači, opet crtam jednakokraki trapez. Imamo dva jednaka kraka CC, ovdje A, ovdje B. Iz dijagonala AC, AB, CD, pripada simetrali oštrog ugla. To znači da ova crvena duž, odnosno simetrala, dijeli ugao od A na dva jednaka dijela, što znači da je ovdje alfa pola i da je ovdje također alfa pola. Jer simetrala dijeli ugao na dva jednaka ugla. Ovdje je također ugao alfa jer su uglovi kod jednakog krakog trapeza na osnovici jednaki. Odredi obim tog trapeza ako je AD jednako 10 cm, znači znamo da je C jednako 10. I ugao B je 60. Ugao B je ugao alfa. Znači ovaj ugao ovdje je 60 stepeni. To znači da ovdje alfa pola to je 30. To znači da će ovaj ovdje ugao da bude 90. Sad nas interesuje obim tog trapeza. A da bi mogli da nađemo obim, moramo da nađemo koliko je A i B. Sad budući da je C jednako 10, imamo ovaj pravougli trougao ovdje, 30, 60. 90. Znači ako posmatramo samo taj pravougao, naspram ugla od 30 stepeni je polovina hipotenuze. E sad, šta nas interesuje? Naspram ugla od 30 je pola od hipotenuze. To znači da je naspram ugla od 30, to je C, je jednako pola hipotenuze, a hipotenuza je naspram pravog ugla, to je stranica A. Znači C je jednako A kroz 2. Zamijenimo, umjesto C pišemo 10. 10 je jednako A kroz 2. Pošto je polovina od A jednaka 10, onda je cijelo A jednako 20, odnosno 10 puta 2. A smo našli, C naravno imamo da je 10 cm, treba nam samo još stranica B, da bi mogli da odredimo obim tog trougla, to jest trapeza, jer obim je jednostavno naći kad imamo sve stranice, jer to je zbir svih stranica A plus B plus C plus C, odnosno A plus B plus 2B. E sad kako da nađemo tu stranicu B? Mi znamo da je C jednako 10. Imamo da je ovo alfa pola, znači ovo je opet 30 stepeni. Ovaj ugao ovdje onda mora biti 30, 30, 60. Znači ovaj ugao je 120 stepeni. A onda je ovaj ovdje 30 stepeni. Zbog čega je ugao D 120? Jer alfa, odnosno čitav ugao ovdje, plus, ovdje ćemo staviti kao beta, mora biti jednaki 180, odnosno zbir uglova na kraku mora biti
To su, znači, ovo je jedan ugao, ovo je drugi ugao. Kad saberemo ta dva ugla, znači alfa i ovo je beta, mora biti 180. Što mi znamo da je alfa 60, ali tako kad saberemo alfa pola plus alfa pola, dobit ćemo cijelo alfa, odnosno 30 plus 30 je 60. To znači da je ovo 30, ovo 30. Što to znači? Što je ovdje 30, 30, to su dva jednaka ugla. A to znači da je trougao ADC jednako kraki. Čim je taj trougao jednako kraki? To znači da su mu jednaki kraci. A kraci za taj trougao su AD i DC. Znači to su kraci tog trougla. Ovo je osnovica, ovo AC. Jer na osnovici uvijek leže ta dva jednaka ugla. Znači ovdje vidimo uglove 30-30, znači osnovice me ne interesuju, nego me interesuju samo kraci, a kraci su B i C. Znači jednako kraki, pa odavde slijedi da je B jednako sa C, odnosno to je jednako 10 cm. Sad smo sve već odredili, da bit ćemo da je objem jednako A je 20, plus B je 10, plus 2 puta C, to je 2 puta 10, to je 20. Dobijamo da je objem 50 cm. U 11. zadatku imamo duž DT je visina romba ABCD. Odredi objem romba ako je AT jednako 6 cm i ugao A je 60. Nacrtamo romb. Objem romba je 4 puta R. Romb ima sve jednake stranice. Ovdje nam je A, ovdje je B, ovdje je C, ovdje je D. Nama je data visina DT. Ovdje je T, ovdje je visina A. Ali kaže odredi objem romba ako je AT jednako 6. Znači odavde do ovdje je 6 cm i znamo da je ugao A 60. Znači ovdje je 60, onda gore mora biti 30. Opet se vraćamo na onaj karakteristični trougao da je naspram ugla od 30 polovina hipotenuze, a naspram ugla od 30 je stranica od 6 cm, odnosno to je AT. I AT je jednako pol od hipotenuze, a hipotenuza je stranica A jer je naspram pravog ugla stranica A. Znači AT jednako je A pola. Odnosno 6 je jednako a pola, to znači da je sama stranica a jednako 6 puta 2, to je 12 cm. Čini smo našli da nam je a jednako 12 cm, sad je lako da se odredi objem, jer je objem jednako 4 puta a, odnosno objem će biti jednako 4 puta 12, a to je 48 cm. U 12. zadatku treba da odredimo uglove paralelograma, odnosno treba da odredimo ugao alfa i ugao beta. Jer ovdje je alfa, ovdje je beta, opet alfa i ovdje beta. Jer kaže ako visina povučena iz tijemena tupog ugla, znači tijeme tupog ugla je naprimjer tijeme D. Sad visina, evo je prva visina ovdje. Ovdje mora biti pod pravim uglom. I druga visina je na ovu drugu stranicu ovdje. Ovako, i tu mora biti pod pravim uglom. Obrazuju ugao od 40 stepeni, znači ovaj ugao ovdje je 40 stepeni. Znači, ovo možemo odreći na više načina, ali da kažemo neki način koji vama je najlakši, odnosno šta najbrže primijetite, jeste ovaj četvorougao ovdje. Znači kad primijetimo ovaj četvorougao ovdje, zbir uglova u tom četvoruglu mora da bude 360 stepeni. Znači kad seberemo sve uglove, a to će biti 40 plus 90, jer ovdje imamo jedan ugao 90, pa imamo drugi ugao 90 i imamo ugao beta. Znači 40 plus 90 plus 90 plus beta mora biti 360. 40, 90, 90 to je 220 stepeni plus ugao beta da je jednako 360.
Što znači da ćemo ugao beta dobiti tako što smo od 360 da oduzmemo 220. Znači, ugao beta će biti 140 stepeni. Čim smo dobili koliko je ugao beta, alfu ćemo lako jer alfa plus beta mora biti 180 stepeni, odnosno alfa plus 140 je jednako 180, to znači da je alfa jednako 40 stepeni. I dobili smo i koliko je alfa i koliko je beta. U 13. zadatku treba da konstruišemo paralelogram ako je njegova stranica AB jednako 4 cm, dijagonala BD jednako 7 i ugao A jednako 45. Prvo što ćemo mi da uradimo jeste uvijek crtamo, to jest prvo radimo analizu, ne crtat ćemo proizvoljno paralelogram, znači prva tačka će biti analiza. Ne crtamo paralelogram A, B, C, D. Znamo da nam je ugao A 45 stepeni. Znamo da je BD ova dijagonala od B do D. Spojimo B s D. Znamo da nam je to 7 cm. Ovo je 7. I znamo da je AB 4 cm, znači ovo ovdje je 4 cm. Idemo odmah na konstrukciju. Vidimo odmah odavde, znači ako je ovaj 45, imamo ovaj trougao ABD koji ću odmah konstruisati, onda ćemo C samo naći jer ovo je također 4. Prvo nacrtamo sve što nam je dato u zadatku. Znači dato nam je da nam je AB jednako 4 cm i prvo što radim jeste naravno uzmem lenjir i izmjerim tih 4 cm. Ovako. Imamo 4. To je odavde do. Zatim imamo 7 cm. Zatim još i duž, ali sad dužine 7. Evo ovdje. I treba nam još ugao od 45 stepeni. Kako konstruišemo ugao od 45? To je polovina od 90. 90 ćemo dobiti kao polovinu od 180. Na koji način to da odradimo, znači znamo da je ovdje 4 cm, ovdje 7 cm, ovdje ćemo staviti samo neku tačku O i uzet ćemo proizvoljno otvor šestara, znači uzmemo šestar, zabodemo iglu šestara u tačku O, ovdje i proizvoljno otvor šestara, koliko god vi hoćete, i opišete samo kružnicu. Uzmete sad više od pola, prvo iz ove tačke ovdje, samo da je više od pola. I opišete kružni luk iz jedne i druge. Znači iz ove tačke ovdje, te presječne tačke, opišemo kružni luk. Evo ovako. Isti taj otvor šestara, ali sad iz ove tačke ovdje. Opet opišemo kružni luk, tamo gdje se presjeku dobili smo ugao od 90 stepeni. Sad ćemo ovdje samo staviti da je ovo ugao od 90 stepeni. Spojimo ove dvije tačke. E sad nas ne interesuje ugao od 90, nego 45, pa ćemo sad samo konstruisati simetralu tog ugla od 90 stepeni. Opet uzmemo šestar, zabodemo iglu šestara sad ovdje, uzmemo opet malo više od pola, opišemo sad kružni luk, i isti taj otvor šestara, ali sad iz ove tačke ovdje.
Opet opišemo kružni luk. I sad jednostavno samo spojimo te dvije tačke. Znači tačku O i ovu presječnu tačku ovdje. I dobili smo taj traženi ugao od 45 stepeni. Sad mogu da pređem na konstrukciju. Znači prvo što mi radimo jeste nacrtamo neku polupravu. Rećemo da je ta poluprava na primjer AP. Četvrtam polupravu, poluprava AP. A, evo, P ili X, kako god. Znači, dobili smo tu polupravu AI. Moramo to zapisati, znači treba nam opis konstrukcije, pa ćemo sa strane odmah da stavimo samo opis konstrukcije. Znači, stavite samo opis konstrukcije i opišete svaki korak koji radite. Znači, prvi korak jeste poluprava AI. Prvo što smo mi uradili jeste nacrtali smo polupravu AI. E sad znamo da je tačka B od tačke A udaljena 4 cm. Sad ćemo mi da uradimo. Uzmemo šestar, izmjerimo sad 4 cm. Uću šestara, to je odavde do ovde. I onda sad zabodemo iglu šestara u tačku A. I samo opišemo kružni luk. Čim smo uzeli šestar, mi to zapisujemo kao neki kružni luk K. Gdje smo zaboli iglu šestara? U tačku A. Tako da ovdje ide tačka A. I koliki je poluprečnik? To će biti 4 cm. I šta smo uradili? Presjekli smo polupravu AX. Kad smo presjekli polupravu AX, dobili smo tačku B. Tako da nam je ovdje tačka B. Sad treba da prenesemo ovaj ugao A koji je 45 stepeni, tako da ćemo treća tačka staviti samo ugao A jednako 45 stepeni. A na koji način to radimo? Tako što sad samo uzmem šestar i izmjerim koliki je kružni luk bio koji sam opisao malo prije, znači ovaj kružni luk. Odavde. Znači izmjerimo taj kružni luk. Ovo. Sad kad smo to odradili, prenesemo ovamo gdje nam je ugao A. Opišemo taj kružni luk. A onda izmjerim dužinu tetive. Odnosno, treba da izmjerim samo koliko je odavde. Do ove tačke ovdje. Znači to je tih 45 i to samo prenesemo ovamo. Znači vidite gdje sam zaboravio iglu šestara, znači ovdje. I onda samo presjek. Tu gdje presječete, tom je 45 stepeni i sad samo spojite tačku A tim presjekom. I vi ste ovdje dobili sad neku polupravu AT, kako god hoćete da obilježite. Znači mi smo dobili polupravu AT. Ostavite ovako strlicu i iz tog ugla ste dobili polupravu AT. E sad, znamo da je tačka B do tačke D udaljena 7 cm, pa ćemo onda da uzmemo šestar, izmjerimo 7 cm, odavde ovdje, i sad iz tačke B, ovdje, treba sad samo da presječemo, dok ne presječemo ovu polupravu AT. Budući da je nismo presjekli, još uvijek, znači mi ćemo sad samo da produžimo ovu polupravu ovdje AT, ovako, dok je ne presječemo. I sad, u tom presjeku naravno dobili smo tačku D.
Znači ja sad imam i A i B, samo mi fali još kolika je stranica D. Zapišem samo ovaj korak koji sam odradio. Znači četvrti korak, ja sam uzeo kružni luk K. Centar šestara mi je bilo tačka B i poluprečnik je bio 7 cm. I to smo presjekli sa ovom polupravom AT. U tom presjeku dobili smo tačku D. Peta tačka. Sad nas interesuje petoj tački da nađemo tačku C. A tačka C znamo da je udaljena od tačke D 4 cm. Vidimo odavde od C do D je 4 cm. Pa ćemo mi da uzmemo opet šestar. Izmjerimo opet 4 cm. Od ove tačke do ove tačke ovdje. 4 cm. I onda samo uzmemo kružni luk. I opišemo, znači šestar je, to je stjeme šestara, je tačka D. I sad samo opišemo ovdje kružni luk. Ajmo to da zapišemo. Uzeo sam kružni luk K, to bude kao neko K1. Centrum u tački D, poluprečnika 4 cm. To presječem, da. A znam da mi je od tačke B do tačke C isto kao od tačke A do tačke D. Tako da ja izmjerim koliko mi je od tačke A do tačke D. Odavde do tačke D, znači skroz gore. I do ove. Mjerimo, tako je bitno, budemo to precizniji, ovako, i onda sad samo ovdje opišemo kružnicu, naravno iz tačke B, i u presjeku ćemo dobiti tačku. Znači, čim smo uzeli šestar, to je automatski kružni luk, znači kružni luk K2 će biti. Ali sad istijeme na B i poluprečnik mi je bio AD. Ne znam kolika je dužina tog poluprečnika, ali mogu da izračunam. Znači to je samo AD. U presjeku dobio sam tačku C. Ostaje sad samo da spojim sve te tačke i dobio sam paralelogram ABCD. Znači kad se vratim ovdje gore, spojim samo B sa C, jer ova tačka ovdje na tačka C. Spojim D sa C i spojim C sa C. Ukoliko je to precizno nacrtali, trebalo bi dobijemo ovakav paralelogram. Znači što se tiče konstrukcije, obratite pažnju na dva video materijala koja sam vam proslijedio. Konstrukcija paralelograma i konstrukcija trapeze. Znači zadaci kao što su na tom video materijalu će biti na pismenom zadatku.